Naša Australija. U vikend izdanju vesti pročitajte. Vojska Srbije pojačava svoju odbrambenu moć. Ministar Krkobabić pozvao dijasporu da oživi srpska sela. Australija hoće mundijal za fudbalere. Ljubavna priča srpskog fudbalera i legendarne norveške rukometašice. Na pomolu promene viznog režima za kvalifikovane migrante u Australiji. I još mnogo toga. Potražite vesti u svim većim novinarnicama širom Australije.